Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za petak 11. oktobar. Moje ime je Svetlana Savić. Srbija je u proteklih 10 godina smanjila sivu ekonomiju sa 29,1% na 21,1% BDP-a prema najnovijim analizama sprovedenim u okviru inicijative Bolji način. Rečeno je na obeležavanju decenije zajedničke borbe vlade Srbije i naleda protiv sive ekonomije. Sastanku je prisustvovao Nikola Vučin, predsjednik opštine Smederevska Palanka i član upravnog odbora naleda. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović dogovorio je sa predsjednikom upravnog odbora Gazproma Aleksejom Millerom dodatne isporuke gasa za našu zemlju tokom zimske sezone. Dogovorili smo dodatne isporuke gasa za sezonu grejanja, rekao je Bajatović i naglasio da su to odlične vesti za našu zemlju. Vlada Srbije produžila je zabranu uvoza peleta za još 3 mjeseca, objavljeno je u službenom glasniku. Kako se navodi u odluci o izmeni odluke o privremenoj zabrani uvoza peleta od drveta, ova zabrana je produžena za još 90 dana. Na sednici Vlade Srbije doneta je i uredba o izmeni uredbe o utvrđivanju programa dodjele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom na teritoriji Republike Srbije za 2024. godinu, za što je obezbeđeno 950 miliona dinara. Uprava za agrarna plaćanja obaveštava poljoprivredne proizvođače da će 15. oktobra biti raspisan javni poziv za evidentiranje faktičkog obrađivanja poljoprivrednog zemljišta. Poljoprivrednicima će biti omogućeno da izvrše evidentiranje poljoprivrednog zemljišta koje faktički obrađuju, a bez regulisanog pravnog osnova sa pretpostavljenim vlasnikom. Evidentiranje će se vršiti putem portala e-agrar od 15. oktobra do 15. novembra. U Srbiji oko 70.000 obolelih od različitih oblika hroničnog artritisa, između 20 i 25.000 pacijenata boluje od reumatoidnog artritisa koji se obeležava sutra 12. oktobra. Ove godine pod sloganom Informisani izbori, bolji ishodi. U Topoli se od danas pa do 13. oktobra održava 61. oplednačka berba i sabor narodnog stvaralaštva. Manifestacija poznata po slavljenju srpske tradicije, kulture i poljoprivrede ove godine donosi raznovrstan program za posetioce svih generacija. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici sutra 12. oktobra obeležavaju praznog prepodobnog Kirijaka Otšelnika, u narodu poznat kao Miholjdan. Oko Miholjdana se vreme uglavnom prolepše i otopli, pa se kratak period od nekoliko dana oko praznika naziva Miholjsko leto. Sveti Kirijak je zaštitnik mnogih srpskih domova. Po brojnosti svečara Miholjdan je na 13. mjestu slava kod Srba. Iz sporta. Predstojećeg vikenda igraju se utakmice 8. kola Podunavske okružne fudbalske lige. Sastaju se Jasenica Bačinac, Slobode Mladi Borac, Petlić Mladoc, Borac Sask, Pobjeda Crvena zvezda, Železničar Sloga i Budućnost Osipaonica. Utakmicu su na programu u subotu i nedjelju od 14:30. Nastavlja se sezona i u Jaseničkoj opštinskoj ligi. U okviru 6. kola igraju Beli Orlovi Udarnik, Budućnost Proleter, Novi Mladi Borac Radnik, Šumadija Selevac i Glavaš Cerovac. U ovom kolu Slobodan je Bukovac. I na kraju o vremenu, idućih 7 dana biće suvo i stabilno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Jutra će biti hladna, dnevna temperatura u granicama prosjeka za drugu dekadu oktobra mjeseca. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji.